U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano 705 novoobolelih od koronavirusa i 18 preminulih. Obeležava se Svetski dan porodice. Tokom posete Ivanjici ambasador Brazila Eduardo Batelja Barbosa i predsjednik opštine Momčilo Mitrović zasadili drvo prijateljstva u gradskom parku. Simboličnim okupljanjem u 5 do 12 članovi udruženja poplavljeni 1965. i 2014. godine danas su obeležili 7 godina od velike poplave Ljubičkeja i mesne zajednice Sajmište. Vreme sutra promenljivo oblačno sa lokalnom kišom i kratkotrajnim pljuskovima ponegde praćenim grmljavinom. Poštovani gledaoci u Srbiji, dijaspori, dobroveče. Gledate Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalna televizija Lav Plus. Ja sam Bojana Milanović. U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano 705 novoobolelih od koronavirusa i 18 preminulih. Na bolničkom lečenju se trenutno nalazi 2963 pacijenta, od kojih je 97 na respiratorima. Ukupno u našoj zemlji do sada je 705.890 osoba obolelo od ovog virusa, a registrovano je 6.664 smrtna slučaja. U protekla 24 sata u Čačku su 4 osobe preminule od posljedica koronavirusa. Na odeljenjima opšte bolnice Čačak hospitalizovana su 63 pacijenta. U respiratornom centru smešteno je 8 lica, a najteže obolela 4 pacijenta su priključena na mehaničku ventilaciju. U protekla 24 časa 2 pacijenta su primljena, a 10 je otpušteno na kućno lečenje i jedan bolesnik je transportovan za Kragujevac. Od 193 uzorka iz Čačka pozitivnih je 12, iz Gornjeg Milanovca od 24 uzorka pozitivnih je 3, iz Lučana od 10 uzoraka nema pozitivnih i iz Ivanjice od 44 uzorka pozitivno je 4. Ukupno 19 pozitivnih od 271 uzorka. Za poslednja 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 56 pregleda, od čega je 25 prvih pregleda. Koronavirus je potvrđen kod još 43 osobe u Zlatiborskom okrugu, od kojih je u Priboju 10, Užicu 9, Prijepolju 6, Bajinoj Bašti 5, Sjenici 4, a u Arilju, Novoj Varoši i Požegi po 3 novozaražene osobe. Od početka epidemije ukupno je potvrđeno 28.133 slučaja infekcije koronavirusom u Zlatiborskom okrugu. Danas ističe rok za prijavu za pomoć od države u iznosu od ukupno 60 evra. Pa ako propusti priliku da se danas prijavi, neće dobiti novac. Moguća je telefonska i elektronska prijava preko sajta Uprave za trezor. Ukoliko građani nemaju već otvoren račun u nekoj banci, potrebno je da navedu banku preko koje žele da im bude isplaćen novac i time se automatski prijavljuju za ovu pomoć. Na taj način će im biti otvoren jednokratni namenski račun bez ikakvih troškova. Zaključkom srpske vlade određeno je da javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode preuzme investitorska prava na gradnji brane sa akumulacijom Arilje Profil Svračkovo. Dosadašnji nosilac investicije bilo je javno preduzeće Rzav iz Arilja, koje je skoro 3 decenije od 1993. godine sa privremenog vodozahvata uzvodno od Arilja obezbeđivalo žitelje tog mesta Požege, Lučana, Čačka i Gornjeg Milanovca vrhunskom vodom sa planinske reke. Glavni razlog za ovakvu promenu prenosa investitorskih prava sa javnog preduzeća Rzav na preduzeće Srbija vode jeste ubrzanje radova, jer je vlada Republike Srbije značajno uvećala udeo sredstava za izgradnju brane na Rzavu sa dosadašnjih oko 400 miliona godišnje na 700 miliona dinara planiranih u 2021. godini, izjavio je za Politiku Milun Todorović, gradonačelnik Čačka. Osnovni ugovor o udruživanju sredstava potpisan je oktobra 2009. godine, a glavni ulagač je Republička direkcija za vode 91,5%, dok ostatak izdvajaju grad Čačak i 4 opštine ovog dela Srbije. Ugovorom iz decembra 2011. godine posao na izgradnji poveren je preduzeću Hidrotehnika Hidroenergetika iz Beograda, a vrednost radova sa porezom izračunata je na 6,33 milijardi dinara.
Tokom posete Ivanjici, ambasador Brazila Eduardo Batelja Barbosa i predsednik opštine Momčilo Mitrović zasadili su drvo prijateljstva dve zemlje u gradskom parku. Na taj način su podržali inicijativu 1000 stabala za ozelenjavanje planete u borbi protiv klimatskih promjena. U okviru ovog projekta u Ivanjici, ali i na četiri lokacije u Brazilu, biće zasađeno po 1000 novih stabala, a ideja je nastala kada su počeli veliki požari u Amazoni. Ne postoji lepši način da se spajaju narodi od onog koji javnosti šalje poruku o značaju očuvanja životne sredine, istaknuto je prilikom posete ambasadora Brazila Ivanjici. Ambasador je izrazio nadu da će saradnja dveju zemalja, koja traje 82 godine, biti nastavljena. I am very touched by the act we are going to accomplish today. Dirnut sam djelom koje ćemo učiniti. Srećan sam zbog inicijative Rotary kluba, jer su klimatske promjene veliki problem koji neće brzo nestati i sa kojim ćemo se dugo boriti. Predsjednik opštine Ivanjica Momčilo Mitrović je istakao da se na ovakav način učvršćuje prijateljstvo između Srbije i Brazila, budi svest o očuvanju životne sredine i otvara put uspešnoj poslovnoj saradnji između dva prijateljska naroda. Uz jednu veliku zahvalnost što Ivanjica je izabrana za sađenje svih ovih stabala, odnosno 1000 stabala, želim vam prvenstveno dobrodošlicu u naš grad, prijatan boravak i da nastavi naša saradnja i naše prijateljstvo i da to podignemo na mnogo veći nivo, kako privatnim našim posjetama, vašoj ambasadi, vi u našem gradu, tako i saradnji sa našim privrednicima i da uradimo ono što je najbitnije, a to je da očuvamo našu prirodu, a da razvijamo našu privredu. Ambasadoru Brazila Eduardu Batelju Barbosi uručeni su simbolični pokloni, a u umetničkom delu programa nastupili su članovi Kulturno-umetničkog društva Moravica iz Ivanjice. Asfaltiranjem kraka ulice Braće Čolića u gradskoj opštini Sevojno završeni su radovi na putnoj infrastrukturi po ugovorima iz prošle godine. Za tekuću godinu za ovu opštinu od grada Užica kao direktna investicija opredeljena su sredstva od 5 miliona dinara za uličnu rasvetu i 3 miliona za rekonstrukciju ulica i puteva. Završetkom radova i postavljanjem završnog sloja asfalta na tri putna pravca u Gajevima, Rujevcu i delu ulice Braće Čolića prema Trnavcima, tokom prethodne nedelje u gradskoj opštini Sevojno realizovani su svi ugovori iz prethodne godine, rađeni po modelu udruživanja sredstava grada i građana. A šta drugo da kažem, šta je potrebno jednom domaćinstvu ili više domaćinstava, to je da imaju vodu, put i struju. Mi smo imali put tu i dosta puta je blato kada je kiša i ostalo, ovaj asfalt nam mnogo, mnogo znači. Prema tome ne treba mnogo biti pametan i pričati šta znači dobiti asfalt, to je jedna velika stvar. Za putne pravce koji će se u tekućoj godini raditi po modelu udruživanja uz učešće građana od 33% vrednosti investicije, za putnu infrastrukturu za gradsku opštinu Sevojno, iz budžeta grada Užica opredeljena su sredstva od 4 miliona dinara. Tu imamo putne pravce u kraku Despota Stefana, krak na Lokvi, krak ovde u ulici bivšoj Braće Čolića, krak dole u Gajevima kod Skokovića i imamo na Gajevima gore put i pravac koji je rađen prošle godine, građani su i ove godine skupili sredstva u dužini čak od 200 metara, oni su negdje oko 350-400 metara sami uz pomoć grada finansirali. Za putnu infrastrukturu kao direktne investicije iz Užičkog gradskog budžeta za gradsku opštinu Sevojno, ove godine planirana su sredstva od ukupno 8 miliona dinara. Mi smo od grada dobili kao direktnu investiciju za rasvetu 5 miliona. Tu imamo projekat u Krste Smiljanića i u Braće Nikolića. Ove godine ćemo probati da uradimo Krste Smiljanića i deo koliko bude sredstava Braće Nikolić. Također od grada smo kao direktnu investiciju dobili 3 miliona za putne pravce i tu smo opredelili sredstva, odnosno mi smo se opredelili za dva putna pravca, to su Karadžića luka, gdje će se jedan deo raditi odozdo, odnosno i odozgo. Pošto imamo malo specifičnu situaciju, to je put koji izlazi, znači iz Sevojna izlazi gore na Sarića Osoje. Također imamo jedan putni pravac koji nam povezuje
Sevojno sa putom koji ide ka Lokvi gore i tu ćemo raditi u Aksentijevića luku od ozdo. To je nekih 700 metara otprilike dužine će biti direktne investicije. Što kroz direktne investicije, što kroz model udruživanja, na području gradske opštine Sevojno za oko 10 putnih pravaca za rekonstrukciju i izgradnju ove i prethodne godine iz užičkog gradskog budžeta izdvojeno je oko 21 milion dinara. Povodom obeležavanja Svetskog dana porodice narodne poslanice u parlamentu Republike Srbije Milica Dačić i Biljana Jakovljević poklonile su danas majkama u Čačanskom porodilištu pakete kozmetike za bebe. Uručeno je 20 paketa, a vrednost donacije je 40.000 dinara. Poslanice su povodom Međunarodnog dana porodice poslale poruku Čačanima da je briga o deci prioritet države i da će budući period biti usmeren na podršku porodici kroz različite mere populacione politike. Upravo u prilog tome ide i investicioni plan 2020-2025, kojim su opredeljena značajna sredstva za mere populacione politike, za kupovinu stanova za mlade bračne parove, kao i za finansiranje vantelesne oplodnje. Grad Čačak je ove godine opredelio 1 milijardu dinara za finansiranje mera populacione politike i to je jedan od načina kako da pokažemo našim sugrađanima, odnosno da stimulišemo naše sugrađane da osnivaju svoje porodice u našem Čačku i naravno da grad Čačak, ali Republika Srbija brine o njima. Narodna poslanica Milica Dačić podsjetila je na finansijsku podršku koju država pruža za svako novorođeno dete. Ovom prilikom obećala je da će i lično pomagati porodicama koje danas dobiju prinovu. Za prvo dete se dobija jednokratna pomoć od države u iznosu od 100.000 dinara, za drugo dete to je iznos od 240.000 u 10 mesečnih rata, a za treće i četvrto dete u 120 mesečnih rata po 12, odnosno 18.000 dinara. Ono što još želim da istaknem, koleginica Biljana i ja smo odlučile da ukoliko danas bude na Svetski dan porodice, dakle 15. maj, novorođenih beba u Čačanskom porodilištu, da ostanemo u kontaktu sa roditeljima u narednih godinu dana i da u skladu sa našim mogućnostima, a sa potrebama porodice, odnosno roditeljima, budemo podrška i oslonac toj deci, naravno pod uslovom da bude novorođenih, a kako nam je glavna lekarka koja je danas na dužnosti i istakla, trebalo bi da budu rođene 3 bebe. Članovi gradskog odbora Srpske napredne stranke u Čačku danas su na gradskom trgu šetnjom obeležili Svetski dan porodice, koji se širom sveta obeležava od 1993. godine, kada ga je Generalna skupština Ujedinjenih nacija i proglasila sa ciljem da ohrabri zemlje članice da prepoznaju potrebe za osnaživanjem porodice kao institucije. Penzioneri čija mesečna penzija ne prelazi 29.378 dinara i koji imaju prebivalište u Srbiji, mogu da se prijave za besplatnu rehabilitaciju u banjama i zdravstveno-stacionarnim ustanovama, a konkurs je raspisan od strane Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Pravo na 10-dnevnu rehabilitaciju u banjsko-klimatskim lečilištima i zdravstveno-stacionarnim ustanovama imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija. A kako navode iz fonda, uslov je da pored penzije od 29.378 dinara nemaju druga lična primanja. Prijava za besplatnu rehabilitaciju se podnosi u udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija sa područja filijale fonda na kojoj korisnik ima prebivalište. Rok za dostavljanje prijave je 31. maj. Navršava se 7 godina od velike poplave koja je 2014. godine zadesila i građane Ljubičkeja i Sajmišta. Simbolično u 5 do 12 članovi udruženja poplavljeni 1965. i 2014. godine danas su se okupili na Keju kod kamena temeljca buduće crpne stanice. Činjenica da je ovo područje bilo poplavljeno i 2016. godine, a potom i 2020. potvrđuje da velike vode i dalje prete. Okupljenim članovima udruženja poplavljeni 1965. i 2014. godine, ovom prilikom sugrađanin Zoran Marjanović, koji je dugi niz godina živeo u Čikagu, poklonio je čamac. Iz iskustva svojih najmilijih, čije patnje tokom poplava i sam preživljava u dalekom svetu, zaključio da im može ponovo zatrebati plovilo. Meni se desilo dve generacije. Čekali su do zadnjeg momenta da bi izašli iz te vode.
i znam za druge ljude, 65. Brković, koji je imao stolarsku radionicu, on je bio, a to su mi ljudi pričali koji su bili prisutni, on je bio na krovu svoje radnje i čekao do samog kraja, ali onda je voda bila visoka, ja mislim, oko 3 nešto metra, u Ciglarskoj ulici normalno. Gradskim budžetom planirana su sredstva za izradu projekta crpne stanice na Ljubičkeju, jedinog trajnog rešenja za odbranu od poplava leve obale Morave. Realizacija još uvek nije počela, a članovi udruženja poplavljenih 1965. i 2014. godine ne dobijaju informaciju zašto i do kada će čekati. Mi informacije dobijamo isključivo preko medija, mi kontakta sa njima više nemamo, jer jednostavno ne vidimo i svrhu da više ih molimo za ono što bi trebalo kao vlast da urade za svoje građane. Ono što i mi imamo kao informaciju da projekat koji su oni ovde, da kažem, najavili da će biti urađen u naredne dve godine košta 5,7 miliona eura, međutim problem je u tome što oni rade deo kanala koji nas uopšte ne ugrožava. Znači odavde ka Parmencu deo kanala nas nikad nije ugrožavao. Glavna problem je ova rečica Moravac i deo kanala koji kreće odavde kroz Ljubičkej, jer voda iz Moravca koji kada nabuja, a ne može da uđe u Moravu, prelazi sve kod nas i plavi nas. Tako da kažem, nadamo se i dalje i mislimo da će se to kad tad rešiti, ali bi voleli što pre iz razloga što je ipak naša bezbednost ovde ugrožena. Poslednji kontakt sa članovima gradskog rukovodstva, kako kažu stanovnici Keja, imali su pre oko mesec dana, kada je problem nastao zbog izlivanja fekalija u kanal. Inspekcija koja je trebala da izađe još u februaru mjesecu na naše prijave izašla 9.4. ustanovila da u kanalu nema fekalija, ali zanimljivo da su na taj dan završeni radovi na raskrsnici između ulica 1300 Kaplara i Radovana Jovanovića i da su kao volšebno otkrili gde je problem i te fekalne vode koji su izlivali u kišnu kanalizaciju prebacili tamo gde treba. Tako da zahvaljujemo se ovaj put na tako ažurnoj intervenciji. U nadi da će probleme ovog područja lokalna samouprava ozbiljnije shvatiti, građani čekaju početak izgradnje crpne stanice. Podsećamo, rekonstrukcijom i modernizacijom sistema za navodnjavanje Čačak-Parmenac, planirana je izgradnja 4 crpne stanice za potrebe distribucije vode od kanala kroz distributivnu mrežu do korisnika sistema. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za prijem 300 polaznika za stručno osposobljavanje za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova na teritoriji Srbije. Konkurs je otvoren do 25. maja, a svi detalji se mogu naći i na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova. Od 300 polaznika u Moravičkom okrugu bit će zaposleno njih 6, i to u vatrogasno-spasilačkom bataljonu u Čačku 4, a u Guči 2. Pravo učešća na konkursu imaju svi kandidati koji ispunjavaju uslove da su državljani Srbije, da najmanje godinu dana imaju prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju je raspisan konkurs, da nemaju manje od 19, niti više od 30 godina, kao i da imaju završeno srednje obrazovanje. Ne smije imati bezbednostnih smetnji što se tiče prijema za rad u Ministarstvu unutrašnjih poslova i da kažem samo što se tiče srednje škole, da mogu konkurisati znači, lica koja su i na završnoj godini srednjih škola, znači koji imaju 19 godina, koji su na završnoj godini srednjih škola, ali znači moraju podneti potvrdu iz škole da su na završnoj godini i takođe do 1.7. moraju dostaviti i fotokopiju diplome o završenoj srednjoj spremi. Svi kandidati koji se prijave na konkurs moraju da poseduju dozvolu B kategorije uz obavezu da polažu za C kategoriju i to u roku od 18 meseci od dana završetka osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Ja bih samo iskoristio priliku da uputim poziv svim kandidatima da je ovo jedan veoma častan, odgovoran posao, izuzetno značajan za spašavanje ljudskih života, reagovanje u svim vanrednim situacijama. Mi ćemo se kao stariji ovde generacija kadrova potruditi da njima obezbedimo adekvatne uslove za rad, adekvatnu obuku i poželeo bih svima puno sreće i da već polako ti mladi momci krenu da se pripremaju fizički i psihofizički. Oni moraju ispunjavati određene zdravstvene uslove, moraju znači, biti ne mlađi od 19 godina, ne stariji od 30 godina, moraju proći bezbedonosne provere, ispunjavati neke uslove, znači biti državljani Republike Srbije, da imaju znači, potvrde da se njih ne vodi nikakvi krivični postupak od osnovnog i višeg suda.
Izbor kandidata za polaznike kursa na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica sprovodi komisija koju imenuje ministar unutrašnjih poslova. Konkurs je otvoren do 25. maja, a svi detalji mogu se naći i na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova, sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. Gledate Glasnik, nakon kraće pauze slede vesti iz sporta. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB, 032 538 2424. Nismo mi majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužba. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Novak Đoković savladao je Stefanosa Cicipasa sa 4-6, 7-5, 7-5 u četvrtfinalu turnira u Rimu u meču koji je završen gotovo 24 sata nakon početka. Meč je trajao 3 sata i 18 minuta, a prošlo je čak 24 sata od početka meča pre nego što je i konačno i završen zbog dve pauze, zbog kiše i odlaganja. Polufinalni meč Đoković igra večeras sa Italijanom Lorenzom Sonegom. Kadeti borca savladali su vršnjake iz Dinamika rezultatom 84-71 i plasirali se u finale završnog turnira Triglav Lige Srbije. Čačani su sve vreme utakmice bili u vođstvu, a u većini duela prednost je bila oko 10 poena razlike. Dvocifreni u borcu bio je i Stefan Janković sa 12 poena. Poene su još postizali Popović 9, Radojičić 8, Andrić 7, Nikolić i Mlađi Ćurčić po 6, Veljović 3 i Mikavica 2. Borac će sutra imati priliku da na svom terenu postane prvak Srbije u kategoriji kadeta. Finalni meč na programu je u 15 sati, a protivnik borca biće Crvena zvezda koja je u drugom polufinalu pobedila Partizan rezultatom 83-76. U borbi za treće mesto u 12.30 sastaju se Partizan i Dinamik. Direktan prenos svih utakmica je na programu televizije Lav Plus.
U Srbiji će sutra ujutru i prepodne biti umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kišom, a tokom dana promenljivo oblačno sa lokalnom kišom i kratkotrajnim pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 20 do 24 stepena. U nedelju promenljivo vreme sa smenom sunčanih i oblačnih perioda i sa mogućom pojavom kratkotrajne kiše i lokalnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom popodne. Vetar slab severozapadni i severni, pritisak malo ispod normale. Minimalne temperature od 8 do 11 stepeni, maksimalna dnevna od 23 do 24 stepena, na Zlatiboru i Tari oko 18 stepeni Celzijusa. U ponedeljak malo toplije, promenljivo vreme sa smenom sunčanih i oblačnih perioda i sa mogućom pojavom kratkotrajne kiše i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Utorak svuda hladnije sa nešto obilnijom kišom koja se premešta od severozapada ka jugu zemlje. U sredu i četvrtak sunčani periodi i malo toplije vreme, ali ni tada nije isključena pojava kratkotrajne kiše. Najvažnije vesti u glasniku gledamo još jednom. U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano 705 novoobolelih od koronavirusa i 18 preminulih. Obeležava se Svetski dan porodice. Tokom posete Ivanjici ambasador Brazila Eduardo Batelja Barbosa i predsjednik opštine Momčilo Mitrović zasadili drvo prijateljstva u gradskom parku. Simboličnim okupljanjem u 5 do 12 članovi udruženja poplavljeni 1965. i 2014. godine danas su obeležili 7 godina od velike poplave Ljubičkeja i mesne zajednice Sajmište. Vreme sutra promenljivo oblačno sa lokalnom kišom i kratkotrajnim pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinom. Toliko u večerašnjem glasniku. Pratite nas i putem internet stranice tvlav.rs i portala infopres.rs. Prijatno večer.